Poštovani gledalci, vi pratite Bab Flash za ponedeljak 12. decembar. Institut za javno zdravlje Vojvodine ocenjuje epidemiološku situaciju u autonomnoj pokrajini Vojvodini dalje kao nepovoljnu, s obzirom da u ovom trenutku u pokrajini ima 2390 registrovanih aktivnih slučajeva koronavirusa. Iz instituta poručuju da u narednom periodu treba posvetiti pažnju poštovanju predloženih opštih mera zaštite na svakom mestu i posebno potrebi vakcinacije što većeg broja ljudi. Kada je u pitanju Bačkopalanačka opština, prema podacima COVID ambulante u Bačkoj Palanci od početka decembra meseca bilo je ukupno 146 prvih pregleda, a od toga je potvrđeno 37 COVID pozitivnih pacijenata. Klinička slika obolelih je blaga i ne zahteva bolničko lečenje. Radno vreme COVID ambulante je za sada radnim danima od 7 do 15 časova, subotom od 8 do 14. S obzirom da pored korone i gripa u ovom periodu ima i drugih virusa, lekari apeluju na građane da pojačaju mere lične zaštite u cilju sprečavanja nastanka i širenja infekcije. Našoj redakciji dostavljeno je obaveštenje javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt Bačka Palanka koje prenosimo u celosti. Obaveštavaju se stanovnici grada Bačka Palanka da će od 13. decembra u vremensku periodu od 8 do 16 časova vršiti se periodično očitavanje vodomera u ulicama na Sinaju i u Novoj Palanci. Molimo stanovnike da u navedenim delovima grada Bačka Palanka omoguće da zaposleni javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt imaju pristup šahtama i vodomerima kako bi očitavanje bilo ažurno, a što omogućava tačnost očitavanja vodomera i tačnost računa. Na adresama gde u navedeno vreme ne bude omogućeno očitavanje vodomera, biće ostavljena obaveštenja na kojima su naznačeni telefoni na koje se može javiti stanje vodomera ili vreme kada će biti moguće da radnici javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt očitaju stanje vodomera, vodeći računa o radnom vremenu zaposlenih Komunal Projekta koji vrše očitavanje stanje vodomera. Još jednom naglašavamo da je jako bitno da se omogući očitavanje vodomera i utvrđivanje tačnog stanja vodomera, odnosno utroška vode, što je u interesu kako korisnika usluga, tako i javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt Bačka Palanka. Javno-komunalno preduzeće Komunal Projekt obaveštava građane da će zbog radova na izvorištu u utorak 13. decembra u periodu od 9 do 14 časova doći do isključenja vode u pivnicama. Mole se meštani da na vreme obezbede zalihe vode za pomenuti period, a cisterna sa pijaćom vodom biće postavljena u centru sela. Protekle nedelje na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 747 saobraćajnih nezgoda u kojima je 109 lica povređeno, a nažalost 8 lica je izgubilo život. Danas nas u pojedinim delovima Srbije očekuje sneg i vlažni kolovozi, kao i mogućnost pojave magle u jutarnjim i večernjim satima. Pa Uprava saobraćajne policije upozorava vozače da brzinu kretanja vozila prilagode stanju na putu i uslovima u saobraćaju, vidljivosti, pregledanosti i atmosferskim prilikama. Apeluje se na vozače da poštuju propisana ograničenja brzine, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i da koriste sigurnosne pojaseve. Ujedno se apeluje na sve učesnike u saobraćaju da povećaju opreznost u zonama škola, a posebno da smanje brzinu kretanja vozila ispred pešačkih prelaza. U subotu 17. decembra u 17 časova biće odigrana pozorišna predstava negde preko 7 brda u izvođenju pozorišta Zvezdica iz Zrenjanina, dok će 31. decembra u 12 časova biti odigrana pozorišna predstava Novogodišnja bajka u izvođenju Kulturnog centra Bačka Palanka. Cena ulaznice za ove predstave iznosi 250 dinara. U utorak ujutro, kako prognoziraju meteorolozi, bit će slab do umeren mraza, tokom dana pretežno sunčano i hladno vreme. Jutarnja temperatura -3, dnevna do 2 stepena. Poštovani gledaoci, vi ste pratili Bab Flash za ponedeljak 12. decembar. Hvala vam na pažnji.